Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović je izrazio zadovoljstvo što je Pečuh dugogodišnji bratski grad Tuzle, te istakao da je veoma važno da postoji prijateljske veze između Mađarske i Bosne i Hercegovine koji su veoma duboke i sadržane u historiji ove dvije zemlje. Uvijek trebamo znati da je najveća ugarska kraljica Erzsébet, bosanska princeza kćerka, Elizabeta kćerka Stjepana II. Kotromanića, bana bosanskog, rođena u Srebreniku kod Tuzle. Jako je važno da, evo znamo da su nam napravili u vremenu Austro-Ugarske Mađari našu prvu fabriku vode 1908. godine, a zatim mađarska firma Zenon 2006. kada smo riješili onaj problem redukcija vode. Lajos Štaloci svojim dijelom sa konca 19. stoljeća, mađarski istoričar, dakle, je otkrio ono što je nama u Tuzli jako važno, porijeklo imena Bosne. I njegove su riječi da korijen riječi Bosna nije južnoslavenskog, nego staroarbanaškog, dakle staroiličkog porijekla, što u prevodu znači slana zemlja ili posuda iz koje se isparavanje dobija sol. I mi ćemo kroz podužetak Trga slobode i u Tvrtkovom parku, naravno ponosni smo na te riječi, to pokazati u kamenu, u prokromu, na više mjesta, da nema ni jednog posjetioca Tuzle da za to ne zna. Podsjeća da je mađarska riječ šo odredila naziv za skupinu šokac. Dakle, šokci postoje samo oko Tuzle, u Bosanskoj Posavini, u Slavoniji i u Pečuhu. Od mađarske riječi šo. Šo znači so. Prilikom sastanka u gradskoj upravi Tuzla dogovorena su dva projekta. Jedan je projekat vezan za puteve soli i za naše šokce, bilo da su oni u Mađarskoj ili Bosni ili u Hrvatskoj. Da, kod IPA fondova zajedno konkurišemo, što nam je prilika. Mađarska je zemlja članica Evropske unije. Pečuh je bio glavni grad kulture Evrope. Da zajedno napravimo dobar projekat. Važno je da uradimo, malo se više posvetimo liku i dijelu Lajoša Štalocija, koji je Tuzlu posebno, a i Bosnu, ali Tuzlu posebno zadužio još koncem 19. stoljeća. I to će biti naš zajednički projekat, zajednička knjiga, minimalno na mađarskom i bosanskom, ali smo se dogovorili, pa to treba da znaju i oni koji čitaju engleski, i francuski, i njemački, i tako dalje. Veći tiraž te knjige, da veći broj ljudi sazna o imenu Bosne. Jedno iznenađenje gradonačelniku Imamoviću prilikom posjete bio je rukopis njegovog romana Slana zemlja, preveden na mađarski jezik. Sada ne kao pisac, nego kao gradonačelnik kažem da mi je drago. Slana zemlja nosi ime Tuzle, slana zemlja nosi ime Bosne. I to je roman o Tuzle. Vjerujem da će to biti doprinos i moj lični promociji Tuzle. Daljoj promociji Tuzle u Mađarskoj. Uvijek treba imati u vidu u jednoj zemlji koja je u odnosu na broj stanovnika rekorder o broju nobelovaca. Kako je istakao gradonačelnik Pečuha Pavo Solta, knjiga će biti štampana najkasnije do kraja septembra. Kao što sam to prije godinu dana obećao vašem gradonačelniku, vrhovskom piscu Bosne i Hercegovine i toga područja, evo ja sam sad donio vama rukopis, gotov rukopis, i dao još jedno obećanje da će ta knjiga biti tiskana najkasnije do kraja septembra mjeseca. Dodaje da nije riječ samo o štampanju knjige, nego o puno široj problematici. Radi se o tome da je ta knjiga s više strane kontrolirana. Radi se o vrhunskoj knjizi, ali ja kao prvi čovjek grada Pečuha želim istaknuti jednu drugu problematiku, to je pak problematika suradnje između Bosne i Hercegovine. Ako ima ikakve suradnje na kulturnom polju, na naučnom polju, onda je to upravo ta knjiga. Mi tu knjigu ćemo tiskati upravo i iz toga razloga. Prilikom susreta gradonačelnika bratskih gradova zaključeno je da se uspješna saradnja nastavlja i da će biti prilike govoriti i o novim projektima u skorijoj budućnosti.